Ihre Wortmeldung ist hier nicht eingegangen. Bitte. Zahvaljujem predsjedavajući. Višegodišnjim proračunskim okvirom pokazujemo jasno što želimo u Europskoj uniji postići. Jedan od glavnih ciljeva je smanjenje između razlika u razvijenosti, odnosno nerazvijenosti država članica i postizanje što boljih životnih uvjeta za sve građane u Europskoj uniji. Zbog toga prijedlog Europske komisije zaista sadrži jedan paradoks. S jedne strane, povećavaju se značajno programi konkurentnosti, od kojih najveću korist imaju najrazvijenije i najkonkurentnije države članice, a smanjuje se kohezijska politika čak za 11%, a pazite, fond za ruralni razvoj, čak za poljoprivredu i ruralni razvoj čak za 28%. U uvjetima kada svi govorimo da sela nestaju, da treba naći načina kako ponovno vratiti život tim krajevima. Dakle, ovaj stav Europskog parlamenta je vrlo jasan, ne želimo smanjenja u tim dvijema politikama jer naš cilj je ujednačeni razvoj svih krajeva Europske unije. Hvala. Vielen Dank, Frau Kollegin Maletić. So, es spricht nun für die Kommission Herr Kommissar Oettinger. Herr Präsident, Damen und Herren Abgeordnete, meine sehr verehrten Damen und Herren. Diese Woche ist eine Haushaltswoche. Wir werden am Freitag versuchen, gemeinsam mit Ihren Kollegen aus dem Haushaltsausschuss und